dan i dobrodošli u još jednu slagalicu. Ako u sljedećih 30 minuta budete se... Da odbranim čast i da se probijem i malo više od ovoga, ali vidjet ćemo. Kao što znate, i ako izgubite, idete u malo finale, što je lepa stvar s obzirom da vas i tamo očekuju lepe nagrade. U svakom slučaju, ovo je više možda i od onoga što sam ja očekivala kad sam se prijavila, ali eto, sportski ću prihvatiti svaku varijantu. A sada je red da čujemo i kako je pred ovaj susret raspoložen Ivan, s obzirom da ima znatnu prednost. Pa dobro, već samo drugo poluvreme. Potrudit ću se da odbranim ovo što sam stvorio. Verujem da neće biti lako, ali vidjet ćemo. U tome vas bodre vaši dragi prijatelji. Naravno, imam pomoć vidovnjaka, čarobnjaka. I ostalih. Znači, ko može da pomogne, nek pomogne, sve je dozvoljeno. Nadam se da imate vašeg favorita, a još jedna informacija za sve vas koji planirate da se nama pridružite ovde u slagalici, kao i za naše takmičare. Naši vredni sponzori obezbedili su i mnogo lepih nagrada. Za početak ćemo samo pomenuti, dakle, zadatka za danas koji glasi ovako. Složite parove datih 12 brojeva. Sa kojim brojem ide broj 13? Ivane, izvolite. Vreme. Dakle, Ivane, sa kojim brojem ide broj 13? Da li znate? 58. Ne, odgovor nije tačan. I evo sada šanse za Snežanu. Broj 45. Ne, Snežana. Tačan odgovor je broj 88, jer je zbir brojeva u parovima uvek 101. Sljedeće pitanje je koji brojevi ne pripadaju ovom nizu? Snežana, izvolite. Može. Dakle, možemo da zaustavimo vreme. Ja mislim da su to brojevi 171 i 16. Ne, Snežana, odgovor nije tačan. Šansa za Ivana. Možda brojevi 72 i 27. Ne, Ivane. Tačan odgovor je da su to brojevi 16 i 924, jer su svi ostali brojevi deljivi sa 9. Uz pomoć određenih slova sastavljamo što dužu reč. Ivane, izvolite.
Sada ću zamoliti Ivana da započne sa igrom Moj broj. Stop. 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 Tražimo broj 627. Uz pomoć brojeva 6, 9, 6, 4, 15 i broja 100. Vreme. Vreme je isteklo. Ivane, da li imate tačan broj? Prilično tačan. Recite. Koji broj imate? 627. 627, dakle to je tačan broj. Snežana, vi prijavljujete? 625. 625. Ivane, izvolite. 100 puta 6 plus otvorena zagrada 9 puta 4 zatvorena zagrada minus 15 plus 6. Tako je, bravo Ivane, dobili smo tačan broj. U igri Moj broj na redu je Snežana. Stop. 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 957 treba dobiti uz pomoć brojeva 6, 5, 7, 9, 10 i broja 75. Vreme. Da čujemo, Snežana, vaš broj je? 857. 857. Ivane, vaš? Probat ću točan broj. Dakle, 957, izvolite. Otvorena zagrada 75 plus 9 plus 5 plus 6 zatvorena zagrada puta 10 plus 7. Tako je. Dobro, Ivane, što ste probali, dobili smo tačan broj. Igra Budite detektiv zanimljiva je ne samo našim takmičarima ovde u studiju, već i svima vama kraj malih ekrana. Dakle, budite detektivi danas sa nama. A da vidimo koje to oblasti danas donosi ova igra. Vojskovođe. Dakle, Ivan se u velikom stilu odlučuje za vojskovođe. Vreme. Pošto je zavladao skoro celom Evropom i tadašnje vladare onemogućio da mu se uspešno suprotstave, francuski car, imperator Napoleon Bonaparte je krenuo u ratni pohod na Rusiju. Njegova vojska je isprva uspešno napredovala kroz ogromna prostranstva Rusije, čak je dopreo i do Moskve 1812. godine. Ali tu se pojavljuje sjajan vojskovođa. Recite. Kutuzov. Tako je, bravo Ivane, sjajan detektiv i sjajan vojskovođa Mihail Kutuzov, poeni za vas. I to, boga mi, veliki broj poena za Ivana. Nastavljamo dalje sa ovom pričom o Mihailu Kutuzovu. Snežana, imamo na raspolaganju 8 oblasti, a to su filozofi, arheologija, vojskovođe, istraživači, zatim kompozitori, matematika, istorija i književnost. Vaš izbor je? Književnost. Naravno. Snežana ostaje dosledna svom izboru iz prethodnih emisija. U pitanju je književnost. Nadamo se da će biti uspešan detektiv. Vreme. Otac ga je smestio u jednu nemačku kuću.
i dečak je od tada pohađao osnovnu školu u Sremskim Karlovcima. 17-godišnji mladić, 5. i 6. razred gimnazije sa odličnim uspehom, završava u već pomenutom gradu. Stop. Recite. Branko Radičević. Tako je, bravo Snežana, u pitanju je Branko Radičević i boga mi ovdje se vidi da danas imamo sjajne detektive ovdje u studiju. Nastavljamo dalje sa tekstom o Branku Radičeviću. Sledi zadatak naše prve berze. Ovo su dela naših poznatih pisaca: Jovana Sterije Popovića, Radoja Domanovića, Stevana Sremca i Branislava Nušića. Pitanje glasi: ko je autor kog dela? I da čujemo kako će licitirati Ivan i Snežana. 22. 23. Prodato. Sjajno. Krećemo, Snežana. Stradija. Domanović. Tako je. Laža i paralaža. Sterija. Tačno. Sumnjivo lice. Nušić. Tako je. Zona Zamfirova. Sremac. Tačno. Pokondirana tikva. Sterija. Odgovor je tačan. Danga. Domanović. Tako je. Protekcija. Nušić. Tačno. Zla žena. Sterija. Tako je. Mrtvo more. Domanović. Tačno. Vukadin. Sremac. Tačno. Narodni poslanik. Nušić. Tako je. Kirjanja. Sterija. Tačno. Dr. Nušić. Tačno. Vođa. Domanović. Tako je. Mr. Dolar. Nušić. Tako je. Rodoljupci. Sterija. Tačno. Pop Čire i Pop Spira. Sremac. Tako je. Svet. Nušić. Tačno. Hadži Loja. Sremac. Ne, u pitanju je Nušićevo delo. Idemo dalje. Pokojnik. Nušić. Tako je. Ivkova slava. Sremac. Tačno. Gospođa ministar. Nušić. Tako je. Limunacija na selu. Sremac. Tako je. I Put oko sveta. Nušić. Tačno. U ovoj igri osvojili ste 23 poena. Sada se uz pomoć naše druge berze selimo put daleke Indije, a zadatak glasi ovako: koji su od ovih pojmova u vezi sa Indijom, a koji nisu? Dakle, sada ću zamoliti takmičare da licitiraju. 10. 24. Moje. Odnosno 24. Ok. Krećem. Rupija. Da. Tako je. Uttar Pradeš. Da. Tačno. Mazurka. Ne. Tako je. Brahmaputra. Da. Tačno. Metaksa. Ne. Naravno, tačan odgovor. Nehru. Da. Tako je. Pirinač. Ne. Tačan odgovor je da. Gandhi. Da. Tako je. Trafalgar. Ne. Tačno. Ind. Da. Tako je. Sari. Da. Tačno. Sikim. Ne. Tačan odgovor je da. Fjord. Ne. Tako je. Madras. Da. Tačno. Ramajana. Da. Tako je. Kašmir. Da. Tačno. Indijanac. Ne. Naravno. Kalkuta. Da. Tako je. Bumerang. Ne. Tačno. Gang. Da. Tačno. Monsun. Da. Tačno. Sarong. Da. Tačan odgovor je ne. Maharadža. Da. Tako je. I Tagore. Da. Tačno. S obzirom da smo licitirali na 24, a da je Snežana tačno odgovorila na 21 pitanje, u ovom slučaju poeni odlaze Ivanu. I evo igre čija popularnost nikada ne bledi. U pitanju je igra asocijacija. Izvolite, Ivane. G3. G3. Tačka. Dalje. G4. G4. Upitnik. Znak. Tako je, Snežana, u pitanju je znak. Raspoznavanje, obeležje, tačka i upitnik. Da li je konačno semafor? Ne. Ivane? A1. A1. Mineral. Kolona V pomorski. Ne. Snežana, izvolite. A4. A4. Mlaka. Voda. Tako je. Bravo, u pitanju je voda, mineral, hladna piće i mlako. Asocijacije za vodu. Dalje. Ivana? B1. B1. Struja. Kolona V saobraćaj. Ne. B4. B4. Banja. Dalje. B2. B2. Čist. Dalje. B3. B3.
Kiseonik. Vazduh. Tako je, Snežana, pogodili ste rešenje kolone B. U pitanju je vazduh. Da li je konačno signal? Ne. Ivane? V1. V1. Patrola. Kolona V saobraćaj. Ne. V4. V4. Marica. Milicija. Tako je, policija ili milicija. To je tačan odgovor. A da li je konačno saobraćaj? Jeste, konačno rješenje je saobraćaj. Ivan je sve vreme govorio o saobraćaju, međutim nije naglasio da govori o konačnom rješenju, ali svejedno. Poeni u ovom slučaju odlaze Snežani. I da vidimo šta nas to očekuje u drugoj asocijaciji. Snežana, izvolite. A4. A4 je Kinka. Idemo dalje. Rita. Tako je, bravo Snežana, u pitanju je Rita. To je rješenje kolone A. Dalje. Dalje, Ivane. B1. B1. Gumica. Kolona B krpa. Ne. B4. B4. Prašina. Brisanje. Tako je, bravo Snežana, u pitanju je brisanje. Da li je konačno krpa? Tako je, konačno rješenje je krpa. Ponovila se situacija iz prve asocijacije Ivane i evo sada poeni također i u ovom delu igre odlaze Snežani. I pogledajmo sada našu tabelu sa rezultatima. Dakle, u današnjem susretu, drugom susretu između Ivana i Snežane, Snežana je osvojila 187 poena, a Ivan 256. I evo, završili smo sa četvrtfinalnim takmičenjem u 23. ciklusu televizijske slagalice. Ivane, čestitam. Slede borbe u polufinalu. Čestitam i vama. Bili ste sjajni u ovom drugom delu susreta sa Ivanom. Malo više sreća. Ivan je bio fair. Ja mu zaista želim da napreduje i da osvoji finale. Vidite, ovo se zove fair play u ovom kvizu. Da li želite na kraju nekog da pozdravite? Pa evo, sve koji su me podržavali sve ove emisije, poznajke i moram svoje kumče Aleksu da pozdravim Mi se specijalno. pridružujemo ovim pozdravima, ne zaboravite, sledi malo finale, dakle nije još sve gotovo i tamo vas očekuju neke od nagrada. Ivane? Ja bih pozdravio roditelje, brata, tetke i pozdravio bih drugove sa kursa za ninja ratnike, pogotovo svog senseija Vidovita Nenada. Da li želiš da pozdraviš i onaj svoj bend? Ne, za sad smo u stagnaciji. U redu. Dakle, Ivane, tvojom pobedom smo zaokružili ovu listu četvrt finalista